Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik neće dozvoliti da se ugroze odnosi s Rusijom. Poručuje da ukoliko se bude insistiralo da se i Bosna i Hercegovina prikloni sankcijama Rusiji, to neće dozvoliti. Uvjeren je i da su politike koje vodi Zapad dio strateške orijentacije. Mi trebamo ostati bez suvišni komentara o tome da li je neko pravo, nije pravo, zašto jeste ili nije. Apsolutno da je najkorisnije za nas da ostanemo potpuno neutralni. I da Bosna i Hercegovina da nalog s čitavom diplomatskom sistemu Bosne i Hercegovine da tako i ostane na međunarodnom planu i na međunarodnim forumima. Za nas je neprihvatljivo da se priključimo bilo kom paketu sankcija koji bilo ko predlaže za Rusiju. I dok se Milorad Dodik protivi sankcijama Rusiji, član HDZ-a Bosne i Hercegovine Josip Brkić, zamjenik ministra vanjskih poslova Bosne i Hercegovine, podržao je suverenitet i teritorijalni integritet Ukrajine. Takav stav potvrdio je tokom susreta s bjeloruskim ambasadorom. A ministar odbrane Sifet Podžić je stava da je Evropska unija još jednom pokazala, posebno sada u pogledu ukrajinsko-ruske krize, da ne može imati zajedničku vanjsku i sigurnosnu politiku. Kaže, očekivanja su bila da će se stanje u Ukrajini intenzivirati onda kada je predsjednik Rusije Vladimir Putin donio odluku da prizna Donjeck i Lugansk. Sličnog mišljenja je i lider SDA i zamjenik predsjedavajućeg Državnog doma naroda. Iskreno da budem, poprilično sam zabrinut da ove mjere idu daleko i dotle da volio bi da griješim. Nije nemoguće da je ovo uvod u Treći svjetski rat. Mi tu moramo imati stav. Dakle, to je protiv međunarodnog prava, protiv onoga što su Ujedinjene nacije definisale kada su u pitanju nepromjenjivost granica. Takva stvar se naravno može preneti i na Balkan. Dakle, može izazvati izvjesnu interferenciju. Trenutne tenzije između Rusije i Ukrajine stvorile su negativan pritisak na ekonomiju Evropi, a čini se prema riječima člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorada Dodika da će se to uskoro odraziti negativno i na Bosnu i Hercegovinu. Zatražio je hitno formiranje robnih rezervi iz novčanih rezervi koje posjeduje Centralna banka u iznosu od oko 800 miliona maraka. Moja ideja, moj prijedlog je da se hitno sjede u okviru dva entiteta koji imaju nadležnosti i trebaju da upravljaju sa određenim ekonomskim procesima i da se potencira izmjena zakona o centralnoj banci koji će dozvoliti da se domaći vrijednosni papirima može trgovati centralna banka na domaćem tržištu. Da od ovih 400 miliona nove emisije isključivo to da bude upućeno i na neki način doznačeno ili prodano entitetima, da sa jednim ciljem, a to je da formiraju pod hitno svoje robne rezerve. No, sudeći prema pojedinim reakcijama nakon ovog prijedloga, sve je izvjesni da ovakav scenariju neće biti realiziran. I bez obzira na upozorenja da bi moglo doći do nestašice robe široke potrošnje, o tom pitanju će se sigurno tek govoriti u narednim danima, kao i o tome da li predsjedništvo Bosne i Hercegovine treba zauzeti jedinstven stav u ukrajinsko-ruskoj krizi. Prvi test biće narodna sjednica predsjedništva zakazana za narednu sedmicu.